počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Lideri i zvaničnici sa evropskog kontinenta okupili su se danas na trećem samitu Evropske političke zajednice koja se održava u Granadi, a među njima je i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Domaćin samita je vršilac dužnosti predsjednika vlade Španije Pedro Sančez. Predsjednik Srbije se susreo danas sa premijerom Španije Pedrom Sančezom u Granadi. Ponovio sam zahvalnost Španiji na razumevanju pozicije Srbije po pitanju Kosova i Metohije i doslednoj podršci našem teritorijalnom integritetu, napisao je Vučić na Instagram profilu Budućnost Srbije AV. Predsednik Vučić danas je u Granadi razgovarao i sa predsednikom vlade Mađarske Viktorom Orbanom i predsednikom vlade Republike Severne Makedonije Dimitrom Kovačevskim. Vlada Srbije usvojila je na današnjoj sednici predlog budžeta za 2024. godinu. U Ministarstvu financija očekuju da predlog zakona o budžetu za 2024. bude usvojen do kraja meseca i u Narodnoj skupštini. Predlog budžeta predviđa stopu privrednog rasta od 3,5%. Ovaj nacrt predviđa dalji rast i razvoj Republike Srbije sa posebnim akcentom na poboljšanju životnog standarda građana Srbije kroz dalja povećanja penzija, plata u javnom sektoru i minimalne zarade. Predloženim budžetom nastavlja se i politika poreskog rasterećenja zarada, ogromnih ulaganja u kapitalne projekte, rekordnih izdvajanja za retke bolesti, značajnih izdvajanja za poljoprivredu, objavio je ranije danas ministar financija Siniša Mali na Instagramu. Ukupni prihodi i primanja predviđeni predlogom budžeta za 2024. godinu iznose 2040,9 milijarde dinara, što je za 136,9 milijardi dinara, odnosno 7,2% više. U odnosu na iznos prihoda predviđen rebalansom budžeta za ovu godinu. Brza pruga od Novog Sada do Subotice, odnosno granice sa Mađarskom, biće završena do kraja 2024. godine, što je 6 meseci pre roka, izjavio je danas ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić. Radimo sa najboljim kompanijama na svetu, pruga će biti pre roka i nadam se da ćemo već od marta 25. moći da se vozimo brzim prugama do Subotice, rekao je Vesić. Simbolično u toku Dečje nedelje opština Stara Pazova na čelu sa predsjednikom Đorđem Radinovićem danas je donirala potpuno novo, moderno vozilo za prevoz hrane predškolskoj ustanovi Poletarac u vrednosti od preko 8 miliona dinara. Ključeve je direktorke ustanove Jeleni Ivančević uručio predsjednik Staropazovačke opštine Đorđe Radinović. Ova inicijativa lokalne samouprave predstavlja primer dobre prakse, brige o deci i pokazuje posvećenost opštine u obezbeđivanju optimalnih uslova za pravilan rast i razvoj najmlađih građana. Važnost novog vozila ogleda se i u podatku da se svakodnevno prevozi veliki broj obroka u 16 objekata vrtića za 2000 dece. Zajedno sa ovim, vozni park ustanove Poletarac čine 5 vozila. Lokalna samouprava je obezbedila i ukupno 480 radnih svesaka, koje je Radinović ovom prilikom uručio predškolskim kao znak pažnje za mališane koji će naredne školske godine sesti u školske klupe. Danas je u prostorijama osnovne škole Milan Hadžić u Vojki održana radionica na temu prevencije antisocijalnog ponašanja kod dece. U pitanju je nastavak projekta Socijalni rad u školi, a radionicom su obuhvaćena odeljenja od 5. do 8. razreda ove obrazovne ustanove. Ovim projektom obuhvaćene su tri osnovne škole na teritoriji opštine. Pored osnovne škole iz Vojke i 23. oktobar iz Golubinaca i heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi. Podržan je od strane lokalne samouprave. Zajedničkim snagama zaposleni u školi i Centar za socijalni rad žele da ostvare pozitivan efekat kod dece. Iz tog razloga projekat se realizuje u Dečjoj nedelji jer se tokom nje posvećuje pažnja svim aktivnostima dece, empatiji, saradnji sa vršnjacima, solidarnosti sa starijima i međusobnim druženjem. Radionice će se održavati u oktobru i novembru, a empatija, tolerancija, međusobno uvažavanje, jačanje samopoštovanja i poštovanja drugih –
teme su o kojima će se pričati na njima. Mališani predškolske ustanove Poletarac bili su gosti kulturno-umetničkog društva Branko Radičević u Staroj Pazovi u okviru Dečije nedelje. Na zanimljiv i edukativan način članovi ovog društva su ih upoznali pre svega sa nošnjama iz raznih delova Srbije, kao i sa tim šta se to u folkloru radi. Dečica su imala prilike i da pogledaju kroz kratku koreografiju kako se igra, a nakon toga su definitivno mnogi poželeli i sami da zaigraju, što se na kraju i obistinilo. Vaspitačice su bile prezadovoljne posetom i zainteresovanošću dece za folklor, a Stefan Đurić Marijanović i Teodora Aleksandrovski, rukovodioci dečjih grupa, ističu da je jako važno da se oni od malena uče tradiciji i pravim vrednostima, a folklor upravo to i radi jer objedinjuje i igru i pevanje i sviranje tradicionalnih srpskih koreografija i pesama. Kao epilog ove lepe priče, svi su se na kraju popeli na scenu i zaigrali čuveno Užičko kolo. Povodom nedelje dojenja koja se obeležava od 2. do 8. oktobra, sutra u preventivnom centru Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi u 12 sati će biti održan okrugli sto na temu dojenje. Predavači će biti doktorka Aleksandra Simon Cignet-Jasov, Irena Radinović i patronažna sestra Aleksandra Abadžija. Iz Doma zdravlja pozivaju sve zainteresovane trudnice da prisustvuju predavanju koje će biti od izuzetnog značaja za njih. Zbog najavljenih radova elektrodistribucije na rekonstrukciji trafostanice vodovoda, u nedelju 8. oktobra u periodu od 8 do 13 časova bit će smanjen pritisak vode u celoj Staroj Pazovi. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove pobednice su Superkupa Srbije za 2023. godinu. Jedinstvo je sinoć u Lazarevcu u finalu 11. Superkupa Srbije nadigralo UB sa 3-1 po setovima 22-25, 25-21, 25-19 i 25-23 posle 114 minuta igre. Na 11 do sada odigranih utakmica Superkupa Srbije u konkurenciji odbojkašica Vizura je 5 puta bila pobednik. Železničar iz Lajkovca i Jedinstvo iz Stare Pazove su trijumfovali 2 puta, a po jednu titulu su osvojili UB i Crvena zvezda. Sutra jutro hladno po kotlinama i dolinama reka jugozapadne i južne Srbije sa kratkotrajnom maglom. Tokom dana pretežno sunčano. Vetar slab i umeren, a najniža temperatura od 5 do 12, dok će se dnevna kretati od 22 do 26 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.